Ruski predsjednik Vladimir Putin namerava da Zapadu doda probleme u okviru konfrontacije sa sankcijama koju je pokrenuo. Ovu tačku gledišta dele i analitičari nemačkog medija Die Welt. Događaj u protekla 4 mjeseca pokazali su snažnu zavisnost Sjedinjenih Država i zemalja Evropske unije od prirodnih resursa. Počevši da nameću svakakva ograničenja, Moskva, Amerikanci i Evropljani su izazvali ozbiljnu energetsku i gorivnu krizu na svim teritorijama, što je dovelo do neviđene inflacije. Istovremeno, Rusija nije preduzela aktivne korake sa svoje strane, međutim sada se situacija može radikalno promijeniti. Trenutno Rusija zajedno sa Kinom i Sjedinjenim Državama tvrdi da razvija bolivijska nalazišta litijuma, čije rezerve prelaze 21 milijon tona. Ova vrsta prirodnih resursa se široko koristi u proizvodnji električnih vozila, a zemlja koja kontroliše vađenje ove sirovine moći će da izvrši ogroman uticaj na cene i njenu dostupnost na svjetskom tržištima. Prema analitičarima, Die Welt šanse Rusije za uspjeh u Boliviji su prilično velike. Ako Moskva uspe u igri litijum pokera, Evropa posle nafte i gasa može imati još jednu sirovinsku zavisnost od Moskve. Ovdje bi trebalo da se zatvori Putinova nova sirovinska zamka, tvrde analitičari nemačkog medija. Treba napomenuti da je Bolivija danas jedna od najprioritetnijih oblasti za Rusku federaciju u cijeloj Latinskoj Americi. O tome je govorio ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov tokom svoje prošlogodišnje posjete ovoj zemlji.